I sad radim na fakultetu strojarstva brodogradnje i probam sad pričati hrvatski. Super. To je moja prva lekcija na hrvatskom jeziku. A što je naša tema? Naša tema je dizalica plina. Što je ovo? Ne znam ako znate što je to ili ne. Znamo za klimu, evo klimu. Mora biti. Ako treba dobiti neku energiju za hlađenje ili za grijanje, možemo od toplog sustava predati hladnom sustavu. Da? Možemo dobiti ovako 1 kilovat od toplog sustava do hladnog sustava 1 kilovat. Ako može dobiti još energije, bolje energije. Gledamo. Ako pokrenete neki u internetu ili neku knjižicu, pa možete sad čitati toplinske pumpe ili dizalice topline. I to je neki sustavi jeftino, ekološki, čisto načina za grijanje. I oni mogu čerpati toplinu iz vode, zemlje i zraka. I one se rade po zimi to je mogu grijati i po ljetu to je može hladiti. A ja mislim to je vi svi koristite ovi sustavi. Ako imate frižidere, to je isto dizalica topline. A frižider to je hlađe i vi potrošite električnu energiju za hlađenje, a imate s ovoj strani neki, kako skažemo, otporna. I to je grinje, to je grije vašu sobu, vaš stan. Ako to je u ljeto, to je ne dobro, ako vam treba hlađiti stan. Kako ovaj sustav radi? On ima 4 elemente. To je svi dizalice topline ima 4 elementa. To je kompresor, kondenzator, ekspanzijski ventil i isparivač. I još neka stvara što može pomoći u ovom sustavu. To je, kako skazano, rashladna sredstva. Rashladna sredstva to je cirkulira unutra. Da, unutra sustava, unutra dizalice topline. I ima sljedeći rad. To je, ima od točki 2, ima samo mali tlak. U kompresoru to je previše ovaj tlak do točki 3. Imam neku točku 3. Dalje ide u kondensator i kondensira. Kondensira i možete dobiti neku toplinu u kondensatoru. Iz kondensatora to je, ide na ekspansijski ventil, to je točka 4, i u ekspansijskom ventilu imate spušćenje tlaka. I imate točku 1. Iz točki 1 ide u isparivač i oddaje hlađenje. To je hlađenje, nešto hlađe. Može hlađiti zrak, vodu, može u more staviti i može hladiti more. Može u zemlju kopati i možemo... Objasni što se s temperaturom događa? Da, svaka točka to je temperatura. Ako imam samo mali tlak, imam malu temperaturu. Poslije komprimiranja, poslije kompresora ima najveću temperaturu. I to je najveću temperaturu koriste za kondensator i možete dobiti neku toplinu. I to je ista temperatura kondensacije. I poslije ekspanzijskog ventila imam smanjenje temperature i u isparivaču možem dobiti hlađenje. I ovaj ciklus to je klasični ciklus za svih istih sustava
рефрижератор, дизельне отоплення і некі другі кліма істо ради за овим принципом. І що ми tražimo, то є нам треба іскористати неку, kako скажемо, power of compressor. Енергію, снагу. Снагу, да. Треба іскористати снагу компресора, то є струя. І можемо добити ово енергія, то є затоплення. То є можемо добити від 1 кВт, 2, 3, 4, 5, 6 кВт, але то Только греем. Код гріє. да, тільки від грієння. І то имам неку ефікасність COP за овий сустав. То можемо добити у 5-6 пута вище топлини, да, ако потрошили строї. Істо ради за хладняк, за рефрижератор. А сад ми користуємо не конденсатор, а користуємо евапоратор. Іспарювач. Да. І то є істо можемо потрошити неку струю і добити так скажемо, refrigeration duty. Хладження, да. Неку снагу хладження можемо добити. І істо можемо добити із 1 кВт 2, 3, 4, але то є за избор хладного средства, расхладного средства. Кое расхладное средство имам, овой COP, ова ефікасність нашого сустава Є веча, боля. да, то є веча или мanja. Isto veća ili manja ide ako treba temperature difference. Температура разлика. Температуру разлику від іспарювача до конденсатора. Ако имам veću разлику, то je potrošnja više i to je efikasnost smanjena. Što još važno za ovaj sustav, to je treba izbjegavati tlak isparivača iznad atmosferskog ispod atmosferskog tlaka. To je opasno za i ima problemu s ulaskom samo zraka unutar ovoga sustava i to je efikasnost ide Dolje pada. Ne? pada. Još imam neki opći razmatranja za rashladna sredstva i kao treba biti za kuću, isključno za kuću, netoksičan, nezapaljivan, ima nizak potencijal za oštećenje ozona i nizak potencijal za globalno zatopljanje. Ako imam neki sustav za industriju, to je neke smanjenje ovih trendova. Ali samo važno za ovaj sustav to je koja troškove energije i kapitala, to je koja je efikasnost ovog sustava. Koliko je to mi koristimo za investicije i što mi možemo dobiti od ovog sustava. To je najvažno i to može prosječiti zahtjev za snagom hlađenja prije kompletnog dizajna i proceniti izvježnost cijelog procesa prije detaljnog dizajna. A što je još važno i kako to možemo koristiti ovaj sustav? Ako dobijemo 1 kW iz mreže, to je jedna cena. Ako dobijete 1 kW od solarnoj paneli, to je druga cena. I ovaj sustav mora biti integriran sa solarnim panelem, s vjetroelektranom i s nekim drugim sustavom za čistu energiju. To je važno za otoci.
ovaj COP, ova efikasnost mora biti veća za ovaj sustav ako imam potrošnju struje, manju potrošnju struje, manju cenu struje. I za Gorana neki studirao student, da, diplomski rad, neki Mario Dodić. I on se procenio kako može koristiti ovaj sustav sa mreže s ovими solarnimi panelami, integrina u neku HEP mrežu. I kako ona može balansirati. Da, i to je sve za otoci. To je za sustava na pametnih otocima. Ako hoćete, imam link, možete pročitati kako se koriste i kako ona može biti najjeftinija. I za primjer možemo procijeniti kako može koristiti ovaj sustav u Barabaru. To može za hlađenje piva i za grijanje vode isto. I to je možemo koristiti ove dvije strane, i kondensator i isparivač. I to je dupla... To je bilo idealno zapravo. Da, to je idealno i to je kako koristi u procesnoj industriji. Imam puno nekih procesa za hlađenje, grijanje i možemo ubaciti ovaj sustav najoptimalno kako zagrijemo i zahlađujemo s minimalnoj struji. To je sve. Super. Ako imate